nalaze se na različitim mjestima. Najviše vole, kažu učenjaci, nečista mjesta. Kako je došlo u hadisu, koga bilježi imam Ebu Davud na početku svoga sunena, od Zejda ibn Arkama kaže, zaista su ova mjesta gdje se obavlja fiziološka potrebna, kaže, u njima su prisutni. Misli se na džine i šejtane. Kaže, pa kada neko uđe, neka kaže, Allahume inni a'udhu bike minel hubusi wal habais. Minel hubusi wal habais po drugom rivajetu. Mjesta gdje se nalaze, gdje dolaze. Naravno, šejtanu imate, šejtanu u ispovijesti, imate vi tamo onaj hadis, jel, šejtanu u ispovijest, naćite ga na internetu. Imate dosta hadisa o tome, jel, gdje se šejtani nalaze. Kaže, u jednom hadisku Tabaranije, kaže se da rekao šejtan, uzvišenom Allahu, kaže, gospodaru, kaže, učini mi kuću u kojoj ću boraviti. Kaže, tvoja kuća je javno kupatilo. Kaže, učini mi mjesto gdje ću boraviti. Kaže, to su raskrsnice i pijace. Kaže, učini mi ovaj hranu koju ću jesti. Kaže, sve što nije zaklono ime Allaha. Daj mi piće. Kaže, sve što opija. Daj mi muezina. Kaže, frula. Daj mi Kur'an, pjesništvo. Hadis batil. Neispravan hadis. Nije to poslanik tako rekao. Jeste opisao da nalaze se na određenim mjestima. Nalaze se na nečistim mjestima. Nalaze se na pijacama. Selman el-Farisi je rekao, muslim bilježi u svome sahihu, da je Selman el-Farisi rekao svome prijatelju, kaže, nemoj biti ni prvi ni zadnji koji ulazi ili izlazi sa pijace. Kaže, tu šeitan postavlja svoj bajrak i tu se vode šeitanske bitke. Uđi, izađi, spi ono što trebaš uzmi, izađi. Jer na pijacu se, jel tako, prevare, obmane i tako dalje. Jel, znamo što se dešava na pijacu. Ima ih i u rupama. U zemlji. Došlo je od anonimnog ashaba da je zabranio poslanik za osvijem da se obavlja mala fiziološka potreba u rupu. Pa su upitali kadade zašto, kaže, govori se, kaže, da tu borave džini. Tako se kaže u ribaj, tako se kaže da tu borave šta? Džini. Džini borave na prelazu između sunca i hlada. Pa je poslanik sam zabranio da čovjek sjedi na prelazu između sunca i hlada. Znači, noge na suncu, a glava u hladu. Ja tamo, ja vamo. Ja tako tu sjedi. Tako ne se obavijestio poslanik u vjerodostojnom hadisu. I kažu islamski učenjaci da se nalaze na zgarištima. Nalaze više u dolinama nego na brdima. I slično tome. Ima i znači svugdje.